Sunnet je objava od Allaha. Hadis vjerodostojan je objava od Allaha. Nemojmo to nikada zaboraviti. Ela inni utitul Qur'ana wa mithlahu ma'hu, kaže Allahov poslanik alejhi selam, zasigurno mi je dat Kur'an i nešto slično njemu, sunnet. Poznato nam je li tako da je Džibril svake godine dolazio poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u mjesecu Ramazanu i s njim učio Kur'an. U zadnjem Ramazanu dva puta, a je li ti poznato da je s njim učio i sunnet, objavljao, obnavljivao sunnet, ponavljao hadise? Kako bilježi imam Darimi u svome sunenu? As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. Allahu alladhi yahdina jami'an, Allahu alladhi na'tiz bihi jami'an. Allahu, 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 Allah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Poštovana braćo, cijene sestre, nalazimo se na još jednom seminaru u Jönköpingu, organizaciji švedske davetske organizacije SDO. Gost ovog seminara je uvaženi šejh Hajrudin Ahmetović. Znači, ovo druženje održaje se od 23. februara do 25. februara. Assalamu alaikum, brate. Wa alaikum, assalamu rahmetullah. Možete li nas predstaviti odakle dolazite, kako se zovete i vaš utjecaj ovoga seminara? Može. Ime mi je Salen, prezivam se Hadžić, dolazim iz Belgije. Maša. Prvi put sam ovdje među braćom koji vode ovaj projekat SDO u Švedskoj i Maša. Mislim da je prelijepo ovdje, osjećam se prelijepo i sa šejhom Ahmetovićem smo imali danas predavanja. Tako da mislim da je sve super. Maša. Druženje sa braćom. Allah, napokon sam i upoznao neku braću preko kojih sam bio u kontaktu samo vizuelno. I osjeća je baš preko, super. Preko društvenih mreža, ali sad se ono uživo sreli. Jest. Maša. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Amin i vas. Assalamu alaikum, brat. Pa alaikum salam, brat. Možete li nam se predstaviti i reći odakle dolazite? I kako su vaš utjecaj sa ovoga seminara, druženja? Može. Adnan Balić, dolazim iz Finjske. Maša. Utjecaj, ekstra. Šta da kažem, onaj, jedna možda od bolje stvari da je ovako porodično, organizovano. Znači, možeš dovesti sa suprugom, možeš dovesti djecu. Prelijepo, prelijepo. Maša. Je li imate vi nešto ovako u Finjskoj? Pa imamo možda nešto slično, mada nije na ovom nivou, ali trudimo se polako. Maša. Evo, upravo baš ovdje razgovaramo sa ovom ekipom kako bi mogli možda nešto ovako slično u budućnosti. Maša, Allah vas požive i nagradi. Amin. Allahu, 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 Allah, Allah.
Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam rahmatullahi. Brate, možete li nam se predstaviti i odakle dolazite da nam predstavite vaše udruženje, vaš projekat koji ste danas ovdje predstavili na našem druženju? Da, svakako. Evo, ja sam Ribić Arben. Dolazim, dakle, iz Bugojna, kao što je već rečeno. Ja sam predsjednik udruženja Svjetlost i danas smo došli sa ciljem da predstavimo naš projekat. Vezano je za, dakle, kupovinu objekta ili kuće, s ciljem da se tu nastave naše, dakle, aktivnosti, seminari, predavanje, halke Kur'ana i sve ostalo. Jer mi dolazimo u situaciju da moramo trenutne prostorije napustiti. Tako da, evo, mi smo prvi put ovdje kod vas, gosti, predstavili smo, dakle, projekat i nadamo se da ćemo inšala uspjeti u tom hajru. Evo, upravo je objavljeno da je skupljeno oko 4000 eura, ja mislim, pretvoreno u eure i molimo Allah subhanahu wa ta'ala da vas pomogne u vašem hajru projektu i da skupite ta ostala sredstva i realizite projekat. Amin, inšala, evo, ja ću iskoristiti priliku da ovo, da pozovem sve oni koji nas danas gledaju, da doniraju, da nas pomogu koliko budu već u mogućnosti da sebe ugrade u ovaj hajli projekat. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas pomogne. Amin, amin. Danas smo imali jedan poseban događaj na našem seminaru druženju. Dobili smo jednog novog brata u islamu. Znači, brat Nikola Srbin je prešao danas ovdje zvanično na islam pred šejhom Hajrudinom Ahmetovićem, izgorio šehadet za njim. Inače, Nikola radi sa jednim našim bratom Bosancem i oni su godinama razgovarali o islamu i on se tako podučio o islamu i eto, Allah subhanahu wa ta'ala ga je uputio, povukla ga je želja da primi islam i danas je ovdje svečano izgovorio šehadet. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ga učvrsti na pravom putu, da ustraje i da bude dobar musliman i uzor nekim drugim koji možda isto tako žele prijeći na islam. Amin. Znači, ešhedu en la ilaha illallah. En la ilaha. En la ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashadu. Enne. Muhammeden. Rasulullah. Ja svjedočim. Da nema drugog istinskog Boga. Osim Allaha. Koji jedini zaslužuje da se obožava. I svjedočim da je Muhammed Allahov rob i Allahov poslanik. Allahu akbar. Za kraj ćemo se zahvaliti svima onima koji su došli na ovaj naš skup, na ovo naše druženje, da ga upotpune. Bilo je tu gostiju i braća i sestara iz svih krajeva Švedske, Danske, Finske, čak iz Belgije, iz Bosne. I ujedno ćemo ih pozvati da dođu na naše sljedeće druženje, to je naš ljetno druženje sa više šejhova koje će održati od 10. maja u Katrineholm u Švedskoj. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh.